Nezadovoljni susretom dva premijera u Briselu, učesnici protesta uzvikivali su parole ne trgovini sa Srbijom, ujedinjenje sa Albanijom, sa lopovima nema države. Obraćujući se okupljenima, lider pokreta Samoopredeljenje Albin Kurti je kazao da je ovo trebala da bude godina ujedinjenja sa Albanijom, a ne pregovaranja sa Srbijom. Srbija i Kosovo treba pojedinačno da napreduju ka Evropskoj uniji. Ako Tači nešto duguje Srbiji, neka to plati sopstvenim novcem, a ne zemljom i imovinom Kosova. Demonstranti su na ogradu postavljenu oko zgrade vlade okačili majice na kojima su odštampani likovi aktivista koji su tokom demonstracija u ponedeljak privedeni. Protest je završen bez incidenata, a oko zgrada vlade i skupštine bili su prisutni pripadnici policije Kosova.